vreme još jednom sastava naše ekipe. Ljukovčan sa brojem 2 je Gračan, sa brojem 3 Kapetanović, broj 4 Gudelj, broj 5 Elsner, broj 6 Radanović. Broj 7 bio je Nikolić, sada sa brojem 15, Đurovski, Milko Đurovski. Zatim 8 Škoro, 9 Vursać i tamo dobra odbrana našeg golmana Ljukovčana, 10 Baždarević i 11. Pogledajmo još jednom, ja nisam eto video. Seče Libers. Tom. Taj opasni Tom. Ovamo je Kirsten. Prošao je Gudelja. Tom i 2-0. Topovski udarac Toma. E, tu se ništa nije moglo. 2-0 i mislim da... Ponovo strelac Andreas Tom. Sada već... Gračan, Baždarević, Kapetanović. I najzad pogodak, Škoro. Najzad lopta u Millerovoj mreži. Tamo Čaplić. Minuta. Dakle, 82. minut, Škoro i 2-1.